Aca Lukas nije nepoznat javnosti, po ovakvim incidentima njegova karijera, iako bogata hitovima poput Kafana na Balkanu i Tac nešto protiv ljubavi, često je praćena burnim epizodama. Bio je poznat po problemima sa zakonom, javnim svađama, pa čak i otvorenom priznanju da je imao problema sa kockom i porocima. Ipak, uprkos svemu, Lukas ostaje jedan od najpopularnijih folk pevača u regionu, sa rasprodatim koncertima i vernom publiku. Upravo ta kontradikcija, ogromna popularnost i stalni skandali čini da njegovo ime nikada ne silazi sa naslovnih strana. Ovaj incident na aerodromu samo je još jedan u nizu skandala koji prate Aca Lukasa. Da li je temperament jači od karijere? Da li će publika i dalje praštati ovakve ispade? Jedno je sigurno, gde god se pojavi, Lukas izaziva pažnju. A prava priča tek počinje kada kamera nastavi da snima.